Načelnik Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo Srpko Kosorić istakao je da je u prvoj polovini ove godine, kada je u pitanju opšti kriminalitet, registrovano 365 krivičnih dijela, od čega 198 njih po nepoznatom počiniocu, a ukupno 100 njih je rasvjetljeno, od čega je 8 izvršeno prošle godine. U dijelu opšte kriminaliteta da je registrovano ukupno 365 krivičnih dijela, za 6,41 više u odnosu na isti period prošle godine. 198 krivičnih dijela je bilo po nepoznatom počiniocu, a rasvjetljeno je ukupno 100 krivičnih dijela, tačnije 92 krivična dijela su iz tekuće godine, odnosno 8 iz prošlog perioda, odnosno iz 2014. godine. Koeficijent rasvjetljenosti krivičnih dijela po NN-u je iznosi 48,54, dok je koeficijent ukupne rasvjetljenosti 71,58. Kosorić je na današnjoj konferenciji za novinare naglasio da su iz oblasti zloupotrebe opojnih droga registrovana 4 krivična djela, te podnesena 4 izvještaja protiv 4 lica. Pored toga, u više navrata pronađene su i oduzete različite vrste opojnih droga. 60,44 grama je marihuane, 58,4 grama spida, 0,9 grama kokaina, 0,8 grama heroina i 8 stabala ekstazija. Kosorić je rekao da je u oblasti privrednog kriminaliteta počinjeno 46 krivičnih djela, te da je zbog postojanja osnova sumnje podneseno 30 izvještaja protiv 39 lica. Utvrđena materijalna šteta je oko 780.000 KM-ova, ja iznos stečene protivpravne imovinske koristi je negdje oko 2.273.000 KM-ova. Kosorić je istakao da je u prvoj polovini ove godine registrovano 190 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, što je za 9,52% manje u odnosu na isti period prošle godine. Na području koje pokriva Centar javne bezbjednosti Istočno Sarajevo u prvoj polovini ove godine dogodilo se 499 saobraćajnih nezgoda, što je za 10,89 više u odnosu na uporedni period. U nezgodama je stradalo 159 lica, 51 lice je teže, a 102 lakše je povrijeđeno. Registrovano je 13.429 prekršaja u saobraćaju.